Suljagić je naglasio da je unilateralno kršenje Dejtona od strane sadašnje vlasti u Republici Srpskoj trenutno najveći izazov za stabilnost na Balkanu. Vlasti Republike Srpske su posebno zainteresovane da onemoguće moguće da građani BiH uživaju slobodu kretanja i pravo izbora, prebivališta koje su zagarantovana Ustavom Bosne i Hercegovine kao i aneksom 7. Dejtona, rekao je on. Suljagić je održao i niz sastanaka sa predstavnicima Bijele kuće, State Departmenta i i nevladinog sektora u Sjedinjenim američkim državama. Tokom tih susreta predstavnici američke administracije su ponovili svoju čvrstu podršku Dejtonskom sporazumu s posebnim akcentom na implementaciju Aneksa 7 i zaštite prava povratnika i njihovih porodica. Suljagić je sagovornike informisao o rezultatima njegove posete BiH, dijaspori u Sjedinjenim američkim državama, kao i budućim planovima građanske koalicije 1. marca općinoj iz koalicije